Projekat integrisane podrške inovacijama finansira Evropska unija u cilju posticanja konkurentnosti i ekonomskog rasta u Republici Srbiji kroz jačanje inovacija u malim i srednjim preduzećima. Svrha programa za unapređenje inovacija koji se realizuje kroz ovaj projekat je da podstakne tehnološke inovacije u malim i srednjim preduzećima kroz besplatnu obuku i trening za započinjanje i realizovanje inovativnih aktivnosti. Program za unapređenje inovacije obezbeđuje tehničko-konsultantsku podršku za 300 malih i srednjih preduzeća kroz obuku, trening i konsulting u oblasti strateškog planiranja i realizovanja inovacija za razvoj novog ili poboljšanje postojećeg proizvoda ili usluge, uvođenje novog ili poboljšanje postojećeg procesa proizvodnje, unapređenje organizacione strukture preduzeća, unapređenje marketing strategije preduzeća, povezivanje malih i srednjih preduzeća sa organizacijama za podršku inovacijama i inovacionim mrežama kroz Evropsku mrežu za preduzetništvo, povezivanje malih i srednjih preduzeća sa lokalnim inovacionim infocentrima koji preduzećima mogu pružiti korisne informacije za razvoj tehnologije, proizvoda ili poslovnog procesa, kao i za povezivanje malih i srednjih preduzeća sa tehnološkim brokerima koji pomažu kompanijama da pronađu nove tehnologije za unapređenje i razvoj proizvoda, usluga ili poslovnih procesa, odnosno postiču transfer tehnologija od naučno-istraživačkih institucija ka inovativnim preduzećima. Za podršku programa za unapređenje inovacija mogu da se prijave preduzeća koja su registrovana na teritoriji Srbije u Agenciji za privredne registre, koja se ubrajaju u kategoriju malih i srednjih preduzeća, što podrazumeva da imaju između 10 i 250 zaposlenih, da su u 2011. godini imali godišnji promet manji od 50 miliona evra ili vrednost ukupne imovine manju od 43 miliona evra, da se bave proizvodnjom proizvoda ili pružanjem usluga u vrlo brojnim sektorima, a najvažnije da su inovativna i mogu imati koristi od podrške programa za unapređenje inovacija. U indijskoj opštini preduzetničkog i inovativnog duha nikada nije nedostajalo. Neki malo stariji još se sećaju vremena kada su iz sela nekadašnje velike Jugoslavije, pa iz Slovenije i Hrvatske dolazili u Indiju da vide kako je to biti uspešan privatnik. Ne verujemo da je taj inovativni duh sa odlaskom starih iz posla nestao. Možda su upravo ovakvi konkursi i obuke prilika da se on probudi ukoliko je zamro i da se mnoge stvari ponovo pokrenu. Poziv za program za unapređenje inovacija u malim i srednjim preduzećima je otvoren do 15. novembra, a više informacije i pomoć pri prijavljivanju zainteresovani mogu dobiti i u Opštinskoj agenciji za ekonomski razvoj.